Sad je vidiš, sad je ne vidiš. Naravno, govorimo o zastavi Republike Srpske u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine, koju je postavio novi član ove institucije Milorad Dodik, a koja je istu noć uklonjena pa ujutro vraćena. Osim toga, reakcija je izazvala i njegova izjava u Novom Sadu kada je naglasio da ne voli kada ga zovu Bosancem i da je on Srbin. Jedan komentar glasi: "Jel ovo Dodik išao u Srbiju da se izvine što je predsjednik Bosne sada?" Dok Čedomir piše: "Što je Dodik veći Srbin, to ja bivam manji." Jedan tweet glasi: "Dok uzima pare od BiH institucija, više ni dosljednost nije što je nekad bila." Almir Panjeta piše: "Dodik kao član predsjedništva negira sve što je Bosna i Hercegovina, osim konvertibilne marke. Nisam čuo da negira platu ili odbija da je primi u korist ideala, ili da u znak protesta zatraži da prima platu u visini boračke ili porodiljske naknade u Republici Srpskoj." A Obren navodi: "Dodik živi u Srbiji, a radi u Bosni i Hercegovini koja mu je, kaže, samo radno mjesto. Ako mu je država samo radno mjesto, onda mu je nacionalna pripadnost samo zanimanje, čista logika." Jelena dodaje: "Sjetite se kako Dodik svakog dana ide na posao sa Dedinja u Banja Luku, pa mu nije teško." Ines kaže: "Dodik u Sarajevu je kao ja kada sam trebala ići kod bivše svekrve. Niti se meni ide kod nje, niti se njoj ugošćava mene." Alan navodi: "Za sada se on za srpske interese u Sarajevu bori kao i svi njegovi prethodnici, konstatovanjem da se nešto desilo i da je to protivno srpskim interesima." Nakon postavljanja pa uklanjanja, pa opet postavljanja zastave Republike Srpske ispred Dodikovog kabineta, bosanski bukvalista pita: "Jel se danas iznosi zastava iz predsjedništva ili unosi?" Edin piše: "Nagradna igra u predsjedništvu u kojoj prostoriji je zastava jutros. Pogodi i osvoji 1. Odlazak na slavu sa Miletom, 2. Džumu sa šefikom i 3. Ski vikend sa Komšićem." Mubina kaže: "Zastava RS-a opet u hodniku predsjedništva. Čestitam našem predsjedniku, velikom vođi, vizionaru i državniku na ovom izuzetnom uspjehu." Jedan komentar glasi: "U čemu je problem da u zajedničkim institucijama bude zastava na kojoj počivaju te institucije?" A u jednom tweetu piše: "Prodao Dodik zastavu na Black Fridayu za 50% nižu cijenu. Lafo nestala." Internetom kruži i slika Dodika u automobilu marke Zastava uz opis: "Dodik obećao doći sa zastavom." A Raja sa biroa objavila je sliku Dodikovog kolege Džaferovića uz opis: "Snimak iz Dodikovog kabineta u kasnim noćnim satima." Kako vi ocjenjujete prethodnu sedmicu? Pišite nam i lijep pozdrav do iduće sedmice.